umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove. Konačno. Oni će vam predstaviti glamočko Nijemo kolo, koreograf je Drago Kecman, rukovodilac Danijel Čirković. Predstavit će se i Narodni orkestar sa numerama Stiško kolo i Čunova oro, muzički aranžman Saša Mazinjani. Imaćete prilike da vidite Nijemičku morovu koreografiju. Koreografi su Dejan Milisavljević Zečanac, rukovodilac je Danijel Čirković i šef orkestra Saša Mazinjani. Ready?